Bošnjaković, 5 Aldin Bjelić, broj 6 Nikola Mazić, 10 Amar Čaušević, 13 Almedin Ibrahimbašić, 16 Armin Hadić, 17
Thank you.
Thank you.
Patrić Erbin. Thank you.
Oh!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
malo da okane.
Urali će dobiti crveni, garanti drugi, žuti, ispučati. Nisam ne pio. I ovo ide što priča. Izmjena, nogometni klub Brastvo i igru su napustili Hašimović Amir, Šer Branislav i Ćurić Nadin. U igru su ušli Paro Adin, Kređić Muhamed i Krajišnik Benjamin. Thank you.
Thank you.
Ich bin auch hier auf die Gruppe Radic, ich bin auch hier auf die Gruppe Radic.
ovu igru ulazi broj 15, Softić Amer. Thank you.
Izmira NK Bratstvo, igru napušta broj 11 Šabić Ahmed, a ulazni broj 2 Borovčanin Miloš. Thank you.
prije da ga nađem jedno. Mene strašno ide, ali nisam očekivao, mati. Izbira pužasni klub Dvorni Radić. Igru napušta Tarik Biserović. U igru ulazi broj 8, Kemal Krasikić. Thank you.
Thank you.
izmjena u vrtniku Gordi Rahić i Runa Pušta Eldin Mehmetović. U kojeg ulazi Kristri Mehmetović Ema. Napušta Ervin Kadrić. U igru ulazi broj 20 Lujević Alev. I treća izmjena, igru napušta Kadrić Ardin. U igru ulazi broj 4, Dakić Zdravko. Sudijska nadoknada 3 minute. Ekipa fudbalskog kluba Gornji Rajić.